Nogometni klub Stupčanica, dvostruki osvajač kantonalne lige, sada je na korak do osvajanja kupa Zeničko-Dobojskog kantona. Domaćin nogometni klub Stupčanica Olovo dočekuje nogometni klub Moševac Maglaj. Srijeda, 19. juni, 17. sati, stadion Danac Olovo. Stupčanica ispisuje historiju kluba. Žuti đavoli, pripremite žute majice i dlanove za Stupčanicu i njene fanove. Da nam pobjedu donesu i duplu krunu u žutom dresu. U srijedu, 19. juna u 17. sati, svi ćemo navijati za naše šampione. Nemojte stat i bez glasa ćemo ostat. Samo nebo je granica jer svi smo mi Stupčanica. Ona je uvijek uz nas, naš glavni sponzor Almaras. To sada znamo svi. Sa nama budi i ti, jer Stupčanica je šampion.